Oni će tokom subotnje noći napustiti manje i otići u studiju gdje će se snimati letnja za Drugovizija. Veliki šef šokiraju učesnike iznenadnim pismom. Vrijeme je za posljednju za Drugoviziju. Oni će tokom subotnje noći napustiti i manje. Zadrugari su imali zadatak da smisle sa kojom će pesmom nastupiti na Drugoviziji i prediju konačan spisak, a Miljana Kulić nije se složila sa izborom Mine Vrbaški i Mišela Gvozdenovića. Kristina, Kristin, Ratne igre. Kerber, Mina, Mišel, Miljana, od kad tebe znam. Lepi Miće, Nadica, Džaba Zlato i Dukati, Jelena Ša, Pravila, Riblja čorba. Sanja Car, Aleks, Laga Laga, Tanja Savić, Maja Janjuš, Kada sanjaš, dobar, loš, zao. Stefan Jovana, Dva aviona, Željko Joksimović, Rialda, Kenan Matora, Rari, od Čobija, Teodore, Bora, Milica, Ineca, It's My Life, Bon Jovi, Sandra, Marko, Bataljon, Slađe, Allegro i Teodora, Čorba, Igranka, Husi, Paula, Fran, Fefe, Niki Minaj, Nataša, Ermina, Dragana, J. Mater.